Iako ih iz Resornog ministarstva ubjeđuju da će i ove godine imati istu podršku kao ranije, poljoprivrednici kažu da im to ne uliva povjerenje. Bili smo kod ministra dva, tri puta, ali od toga nema ništa, brate, samo, samo nas maže i to je to. Mi smo e, ušli u proizvodnju na neku riječ ministra poljoprivrede da će biti podrške, da će, da će nas podržati, da će nam pomoći u plasmanu tih proizvoda, da će se nešto od proizvodnje izvoziti. To su bar bile priče. To, ja da budem iskren, ne jednim jedinim potezom ne primećujem. U Ministarstvu poljoprivrede, iako još nema agrobudžeta, a ne zna se ni kada će ga biti, ne vide razlog za nezadovoljstvo poljoprivrednika. Poljoprivrednici znaju da se podrška ne dovodi u pitanje i da će veoma brzo biti dostupna, te nesmetano kao i prethodnih godina planiraju svoju proizvodnju, gdje će podršku ostvariti u redovnim terminima, sredinom i na kraju godine. Važno je napomenuti da se većina mjera agrobudžeta sprovodi bez prethodnog odobravanja, što znači da poljoprivredni proizvođači već vrše nabavke, te će nakon objavljivanja javnih poziva dostaviti zahtjeve kako bi im se refundirala sredstva. Do tada podaška poljoprivredi ostvaruje se preko privremenog finansiranja. Međutim, poljoprivrednici kažu da im je nejasno kako će se budžet sprovoditi jednom kada bude usvojen. Na osnovu čega će oni nama da daju te subvencije? Mislim da treba da budem previše naivan i ja i mogli proizvodjači pa da e, vjerujemo u ovakve fine e, priče koje su, e, koje su neostvarljive. Osim toga, žale se i na druge probleme, a za koje, kako tvrde, ministarstvo nije pokazalo razumijevanje. Da ovaj, nadomjeste ove ovaj, cijene skoka, koncentralne hrane, repromaterijale, to je danas na tržište pošto 40%. Da li će oni to usvojiti? Ne, sigurno budem. Smatraju i da na ovaj način Ministarstvo poljoprivrede povlađuje interesima velikih trgovačkih lanaca, zbog čega će, kako kažu, naići na žestok otpor poljoprivrednika. Ako budu pokušali da se poigravaju sa našim poslovima i sa proizvodnjom, sa hranom, e, sa ljudima koji su heroji hrane naciju, mislim da će ove godine e, ne birajući puno izraz, na ići na jedan jako agresivan otpor. Nažalost, trend u Crnu Goru je postada ništa, ne može da se uh, riješi bez čeljada da izrazi da badamo bulicu. Zaključuju da nisu bili zadovoljni ni odnosom prethodne vlasti prema njima, ali da su sada u još težoj situaciji i da će ovako teško moći da izdrže.